Beletničar, samo za kratko. Jandrić, njemu je teško uzeti loptu, vrlo iskusan. Onda greška Haznadara. Pokušat će željeti na kontu domaćeg tima. I onda i logično što vodi borac. Eto prilike, ponovo izgubljena lopta za domaće. Stoptić, lijepa kontrola. Simović, Dubović, Stoptić, se igra na polovini borca. Ahnadar. Šimić. Petrić, a ovo za goste. Softić. Nije to prošlo. Evo Softića. Krupnim koracima grabi naprijed, zaista ga je teško pratiti. Ispravit će njegovu grešku Zeba. Softić. Perla. Softić. Sadiković. Opet na drugu stativu, sada bolja reakcija Softić ovaj put. Akcija Kadrbica na spikera. U isto vrijeme ovdje u Benluci, kao sigurno 75-72. Kaničio na kontre. A loptu prepustio Sarajevo. Više 11 minuta do kraja. Biće, nadam da je došao. Dobro, lijepa lopta na desnu stranu za Šibić. Softić. Lijepa je Softića. Obično policija prvo isprati gostujuće navijače nešto prije kraja utakmice. Ne bi došlo do Oliver Jandrić, iskusni fudbaler. Jandrić na drugu stativu, ovo je očigledno neka uigrana kombinacija, kaže na brzi napad gostiju ispred Mujkanovića, intervencija Petrića. Šimić, novi faul. Puno već prekršaja napravili su fudbaleri Željezničara. Već tri žuta kartona, dva zbog oštrih startova, jedan zbog prigovora. Staniću, prava prvenstvena utakmica, samo da ostane u okviru sportskog. Nekoliko startova, prvenstveno gostuju. Samo izlazili ispice Kosovina pored Kolarova u zadnjoj liniji, Kolarova koji ne igra zbog kartona.